I žene na selu biće obuhvaćene obukom civilne zaštite za postupanje u ratnim i vanrednim situacijama, izjavio je danas pukovnik Miodrag Savić, bivši šef civilne zaštite Srbije, komentarišući najave ministra odbrane Aleksandra Vulina da će sve žene do 50 godina morati da prođu obaveznu obuku za davanje prve pomoći i za postupanje u vanrednim situacijama, Savić je gostujući na Pinku podsjetio da zakon predviđa vojnu obavezu za muškarce do 60. godine, a za žene do 50 godina. Zapostavljeno je pitanje žena na selu, a one su značajne i moraju da budu obuhvaćene sistemom obuke i naći će mesto u civilnoj zaštiti, naveo je Savić. On je naglasio da će koncept obuke detaljnije predstaviti ministar Vulin u narednom periodu, dodajući da će obuka biti takva da neće opterećivati radno angažovanje. Kako kaže, obuka će morati da prati i nevojne izazove, rizike i pretnje, a bit će uključena i omladina. Kao primer je naveo Rusiju, koja u sistemu civilne zaštite ima isti broj ljudi koliko je i u oružanim snagama. Podsjetivši da je civilna odbrana deo sistema odbrane, te da je postojala u našoj zemlji do 2006. godine, Savić je podsjetio i da je ministar odbrane Aleksandar Vulin objasnio da nije reč o militarizaciji društva, već o zakonskoj obavezi građana. Svi građani, kako je naveo, imaju pravo i dužnost da učestvuju u civilnoj zaštiti i u skladu s tim će biti raspoređeni na određene dužnosti, a svi koji su se obučavali za vojne zadatke mogu biti raspoređeni na vojne dužnosti. Odbrana zemlje je čast, obaveza i pre svega patriotski čin, poručio je Savić.